Petkajska ulica u Koraćici u dužini od 2000 metara presvučena je asfaltom. Ovaj put povezuje Koraćicu i Pružetovac. Meštani su na ovaj posao čekali nekoliko decenija. Mogu vam reći da Petkajska ulica je asfaltirana 80. godina, 78. tačno, pa tek danas. Što znači da je to dobra decenija i decenija do današnjih dana. To je za nas velika stvar. I veliko iznenađenje na prvom mestu. I da smo mi više nego zadovoljni i srećni. I hvala svima koji su doprinuli tome da mi dobijemo put posle toliko godina. Puno nam znači. Bolja vožnja, sigurnije sve. Deca treba da se žene, nisu imali ni puta ni ništa, ovo je bilo ruglo. Sad je sve vrh vrhova, nema šta da se kaže. Radove na asfaltiranju izvodi javno preduzeće Srbija Autoput. Vidimo da je danas asfaltirano blizu 2 km. Ovaj put povezuje dva sela, mesnu zajednicu Koraćici i mesnu zajednicu Pružatovac. Takođe, danas je završene su asfaltiranje i u mesnoj zajednici Rabrovac, put za groblje Leje, prethodnih dana je završeno asfaltiranje i u mesnoj zajednici Granice, put za groblje u Malim Granicama. Danas dosta toga se još priprema, sutra ekipe Beograd puta asfaltiraju put u Markovcu, odavde se radovi dalje sele, znači imamo dva izvođača, Srbija Autoput se dalje seli u mesnu zajednicu Dubona, takođe tamo se radi put za groblje, negde oko 1100 metara, zatim mesna zajednica Šepšin, oko 800 metara, takođe put za groblje. Glišić je istakao da je od početka ove godine urađeno oko 120 km nekategorisanih puteva i gradskih ulica. On je rekao da se privodi kraju i program sanacije zemljanih puteva kamenom koji finansira grad Beograd sa 6 miliona dinara.